Iako smatra da je Crna Gora na evroatlantskom putu uradila dosta posla, Robert Pšćeli iz NATO odsjeka za javnu diplomatiju podsjeća da svjetla i dalje nisu ugašena. NATO će od Crne Gore očekivati da nastavi sa reformama koje je započela. Ovo nije momenat za podvlačenje linije i otvaranje šampanjca. Još uvijek ste pod reflektorima, još ste u žiži pažnje. Da nam slijede izazovi, svjestan je i predsjednik parlamenta. Ističe da je Crna Gora za njih spremna. Zato je sljedeći izazov za mene jasan: pravna država, snažna država i samim tim pravi partner u NATO alijansi. Put nije lak, ali na putu se već nalazim. A vremena za gubljenje nema. Sredinom februara u Briselu počinju pregovori crnogorskih i predstavnika NATO-a. Radit će se o konsultacijama na putu pristupanja. Niz pitanja će biti pokriveno. U prvom redu bit će riječi o pravnim pitanjima, vojnoj odbrani, pitanju zaštite povjerljivih informacija, ali i o resursima. Pšćel napominje i da članarina za članstvo u NATO neće uništiti Crnu Goru. Ne radi se o sumi koju Crna Gora ne može da priušti, međutim o tome se treba razgovarati. Ako ispunimo obaveze koje nam predstoje, potpisivaće se protokol o pristupanju. Kada će se tačno završiti ratifikacija, nikad se ne zna. Taj proces, kaže mađarski ambasador Kristijan Poša, nijedna država ne može da ubrza, a sve zavisi i od političkih prilika u njoj. Mi inače, kao ambasada Mađarske, računamo da će se to završiti, ceo proces, negde tamo 2017. godine. Negde, ako budem suviše optimističan, onda ću reći negde sredinom 2017. godine. Mađarska će, kaže, biti prva država koja će ratifikovati protokol o pristupanju. Na današnjoj tribini, šta poslije pozivnice za NATO, otvorilo se i pitanje referenduma. Kad bi se u Crnoj Gori održao fer i pošten referendum oko članstva u NATO, ideja članstva u NATO bi pobjedila. Ne trebate da se plašite toga. Niti vas treba neki vladin zvaničnik da vas plaši toga. Građani znaju šta žele. Referendum vrlo, vrlo opasno sredstvo ako pitanje koje se treba razmotriti nije dovoljno duboko shvaćeno i duboko u interesovanju građana. Tako da zato mislim da je potrebno to odradi parlament. Sljedeći saziv parlamenta će doći da ratifikuje euroatlantski ugovor. Pred njega će to doći. Tribinu u Podgorici organizovao je Alfa centar u saradnji sa komunikacionim timom Savjeta za članstvo i Skupštinom Crne Gore.